da izgleda se svaka borba isplati, pojenta je samo da bude istrajna. Još jedna izazovna tema je u nastavku o kojoj se govori već izvjesno vrijeme. Između ostalog jer je tokom ove godine zabilježeno 114 slučajeva raznih oblika vršnjačkog nasilja. To su i zvanični podaci Ministarstva prosvjete. Zato su u tom resoru počeli da razmišljaju o gradnji video nadzora osnovnim i srednjim školama. Iz Agencije za zaštitu ličnih podataka apeluju na nadležne da pronađu ravnotežu između zaštite ličnih podataka i bezbjednosti djece. Da obezbjeđivanje bezbjednosti učenika mora biti jedan od prioriteta, potvrđuje najavljeno postavljanje video nadzora u vaspitno-obrazovnim institucijama u zemlji. Projekat se realizuje u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i Agencijom za zaštitu ličnih podataka. Izrađeni su nacrti pravilnika i sva potrebna dokumentacija, a sve u cilju obezbjeđivanja bezbjednosti učenika i zaposlenih i čuvanja državne imovine. Ovu inicijativu ministarstva pozdravljaju u udruženju roditelji. Dobro je da se konačno krenulo sa tim da će se uskoro i desiti i ono što jeste dobra stvar da će neke situacije koje su se dešavale upravo na mjestima gdje dolazi najčešće do sukoba među djecom, kao što su hodnici, kao što je dvorište školsko, biti na ovaj način pokrivene, vodeći računa o privatnosti djece u određenim situacijama. I s te strane mislim da je dobar potez i da je dobro što će škola imati tu vrstu podrške, jer znam da su se do sada žalili da nemaju i u mogućnosti financijskih da to i obezbijede. Pozitivne reakcije stižu i srednje ekonomske škole u glavnom gradu. Zaštita zaposlenih kao i državne imovine kroz ovakve mjere koje se odnose na situacionu prevenciju obezbijedit će unapređenje nivoa bezbjednosti i neophodne zaštite. Za postavljanje video nadzora u školama mora biti ispunjen pravni osnov, potvrđuju u Agenciji za zaštitu ličnih podataka. Da dođemo do onoga što se zove balans između zaštite podataka ličnosti i bezbjednosti naše djece. To ne smije po učionicama, ne smije po zbornicama, ne smije tamo gdje stvarno možda vrijeđa privatnost. Ko može pristupiti sistemu video nadzora ukoliko dođe do neželjene pojave i šta u slučaju zloupotreba? Zakonito čuvanje jeste do jedne godine. Do jedne godine, u slučaju ako se desi ta sporna situacija, ti se snimci izuzimaju, daju nadležnim organima, policiji i tužilaštvu. Nacrti pravilnika i sva potrebna dokumentacija proslijeđeni su osnovnim i srednjim školama u zemlji, a one su te koje imaju autonomiju u odlučivanju prihvatanja predloga ili ne. Prema nalazima istraživanja Zavoda za školstvo, skoro svaki drugi učenik u Crnoj Gori u školi je bio svjedok nekog oblika nasilja među učenicima. Većina nastavnika po mišljenju učenika ili uopšte ne reaguju na nasilje ili imaju odloženu reakciju usmjerenu na kažnjavanje nasilnika, a ne na zaštitu žrtve.